Adriana, koja u decembru puni 4 godine, bila je žrtva virusa koji je napao njene bubrege nakon rođenja i uništio ih je. Dobila je poklon koji je bio neophodan za život, a sada je sve drugačije. Majčin bubreg nakon mnogobrojnih analiza i provera u Adrianinom telu. Adriana i njena majka su sada veoma srećne i zadovoljne. Ajde, kaži tete, šta si dobila? Kaži. Bubreg. A ko ti dao bubreg? Majka. I šta sad možeš da radiš? Kada je imala samo 34 dana, roditeljima je saopšteno da je devojčici neophodna transplantacija. 3 puta nedeljno išla na dijalizu. Taj period je bio mukotrpan za Adrianu i porodicu. Ima problem sa bubrezima, tačni nefrotski sindrom. Ubrzo posle toga urađena biopsija da bi potvrdila tačnu dijagnozu i tad su nam rekli da treba se raditi transplantacija. Veličina majčinog bubrega je 12 cm, a dečijih nešto manje od 5 cm, pa intervencija bila komplikovana. Naši lekari pozvali su u pomoć specijalistu iz Liona da pomogne pri transplantaciji. Gost je bio profesor Xavier Martin, šef urologije i transplantacije u bolnici Edouard Herriot u Lyonu i dekan njihovog medicinskog fakulteta. Razlog je bilo je mala telesna težina deteta i mogući problemi zbog našeg relativno malog iskustva sa takvom decom. U posljednjih nekoliko godina obavljeno je 48 transplantacija u Tiršovi. Bilo je samo 5 kataveričnih kada je davalac bio u stanju moždane smrti. Je bilo samo 5 kataveričnih transplantacija, od kojih smo mi 2 puta na našoj klinici, zahvaljujući velikodušnost i milosrđu roditelja koji su u trenutku kada moždane smrti njihove deci. Mnogobrojna deca u Srbiji nemaju ovakvu sreću da bubreg majke podudara njihovim ćelijama, pa su na listi čekanja. Uglavnom davaoci organa su članovi porodice obolelog ili ljudi u stanju moždane smrti. Lečenje ovih bolesti i pronalaženje donatora je veoma teško i skupo. Nisu ljudi svi isti i ko nema problema, to malo drugačije gleda. Mislim da treba svako to dobiti. Da se spašavaju deca, a i odrasli naravno. U Tiršovu na dijalizu dolazi 19 dece, sva čekaju na transplantaciju. Među njima je i mala Anastasija. Adrianina drugarica iz sobe čeka na svoj red.